Ovo nije deponija. Ovo je jedno kontrolisano veliko smetljište sa velikom opasnošću za sve građane opštine Stare Pazove, a posebno za naselje Staru Pazovu. A sa druge strane, ovo što se sad odlaže ovde i način na koji to ide u zemlju unutarnje slojeve, dolazi do vode i ugrožavamo, ako ne nas, onda naše potomstvo i generacije koje dolaze iza nas. Da mi imamo ne samo sada već potencijalno u tijelu deponiju unutra sagorijevanje i potencijalno plamene visoke temperature, slično po meni kao što je vulkan. I u svakom momentu faktički prijeti opasnost. U opštini Stara Pazova postoji više ozbiljnih ekoloških problema koji se zapostavljaju i ne rešavaju. Možda i najozbiljniji je problem centralne deponije koja iz godine u godinu sve više ugrožava zdravlje ljudi. U današnjoj emisiji pokušat ćemo da predstavimo kakve su potencijalne posljedice ovog problema, kako je on nastao i kako se može rešiti. Posljednjih godina, uglavnom u toplijim danima, na lokalnoj deponiji redovno izbijaju veliki požari, čiji dim obavija okolna naselja. Osim što stvara neprijatan miris, taj dim je veliki zagađivač samog vazduha i ostavlja negativne posljedice na zdravlje stanovnika naše opštine. Ovo nije deponija. Ovo je jedno kontrolisano veliko smetljište sa velikom opasnošću za sve građane opštine Stare Pazove, a posebno za naselje Staru Pazovu. Ovdje može da izbije svakog momenta požar. Zapalite ovu deponiju, to je pitanje za koliko dana i kad bi je ugasili. Svaki vjetar koji bi našao najmanji ovdje ugrozio bi dve stvari. Prvo, saobraćaj autoputom i treće, uz lagani vjetar došlo bi veliko probleme u prvom redu naselje Stare Pazove. A sa druge strane, ovo što se sad odlaže ovdje i način na koji to ide u zemlju unutarnje slojeve, dolazi do vode i ugrožavamo, ako ne nas, onda naše potomstvo i generacije koje dolaze iza nas. I dolazimo sad u situaciju faktički da mi imamo ne samo sada već potencijalno u tijelu deponiju unutra sagorijevanje i potencijalno plamene visoke temperature. Slično po meni kao što je vulkan. I u svakom momentu faktički prijeti opasnost da izbije požar sa nekim posljedicama koje mogu biti ne samo materijalne, nego i dosta ozbiljnije kada je pitanje ekologija, posebno naselje Stare Pazove. Prema rečima diplomiranog biologa Živana Ulemeka, za požar na deponiji odgovoran je metan, koji se proizvodi raspadom organske komponente komunalnog otpada. Metan pali plastiku, čijim sagorevanjem se u atmosferu oslobađaju stotine vrsta zagađujućih materija. Od čestičnih materija preko ugljen monoksida, formalina, do polihlorovanih bifenila i tetrafenila, od kojih svaka grupa obuhvata više stotina kancerogenih i hepatotoksičnih supstanci. Ulemek je bivši radnik čistoće i prema njegovim saznanjima rukovodstvo čistoće posljednjih godina nije preduzelo ni jedan ozbiljniji korak ka saniranju problema na deponiji, dok je od drugih radnika čistoće čuo da su cevi koje su 2010. godine postavljene za degaziranje, to jest odvođenje metana, zatrpane i neupotrebljive. Osim što zagađuje vazduh, trenutni način odlaganja otpada značajno zagađuje i vodu i zemljište, ali u kojoj meri to je teško oceniti, pošto ne postoje adekvatna istraživanja. Također, u više navrata, zbog gustog dima koji je dolazio sa deponije, vidljivost na autoputu je bila značajno smanjena, što je ugrožavalo sve vozače i putnike. Osnovno pitanje koje se nameće posle ovog uvoda je kako smo došli u situaciju da u 2020. godini nemamo razvijen bezbedan sistem za odlaganje komunalnog i drugog otpada. Zašto se već godinama dozvoljava guranje po tepih tog problema, koji ugrožava sve stanovnike naše i okolnih opština, a naročito radnike čistoće koji svake godine rizikuju svoje živote kako bi požari koji izbijaju bili sanirani i ugašeni. Da bismo odgovorili na ta pitanja, morat ćemo da se vratimo u 80. godine prošlog veka. Izgradnja takozvane centralne deponije započeta je uporedo sa izgradnjom autoputa Beograd-Novi Sad. Prema tadašnjem planu, deponija je trebala da posluži za prelazni period od 10 godina. U tom prvobitnom obliku deponija je ispunjavala osnovne ekološke standarde, ali ipak nije dobila upotrebnu dozvolu koju i do danas nema. Kasnije je proširivana i produbljivana
bez bilo kakve dokumentacije i vršenja geoloških istraživanja. Prvi ozbiljniji pomak načinjen je posle 2000. godine, kada je počela da se spominje izgradnja moderne regionalne sanitarne deponije, koja bi se nalazila u Inđiji i obuhvatila 6 sremskih opština. 2007. godine, na inicijativu Finske ambasade u Beogradu, započeti su razgovori predstavnika 6 opština, posle čega je potpisan i sporazum između opština o saradnji na ovom projektu. Tada je predviđeno da u isto vreme sa radom počnu regionalna deponija i postrojenje za separaciju otpada, a da svaka opština na svojoj teritoriji ima transfer stanice na kojima bi se vršila gruba separacija otpada. 4 godine kasnije, 2011. godine, potpisan je ugovor o izgradnji prve faze regionalne sanitarne deponije. Radovi su delom finansirani iz Republičkog fonda za zaštitu životne sredine i procenjeni su na oko 12 miliona evra. U tom trenutku je izgledalo da bi ovaj višedecenijski problem mogao uskoro biti rešen, ali politička situacija se uskoro promenila i smenom vlasti i projekat je pauziran. 2012. godine održani su parlamentarni i predsednički izbori, posle kojih je Srpska napredna stranka preuzela sve najvažnije poluge vlasti u Srbiji, a u inđijskoj opštini i pokrajini još uvijek je najuticajnija bila Demokratska stranka. Izgradnja regionalne deponije delimično je zavisila od Republičkog fonda za zaštitu životne sredine, koji je ubrzo posle parlamentarnih izbora prekinut. U trenutku gašenja fonda 2013. godine, prema izjavama tadašnjih nadležnih, završeno je 75% radova na izgradnji i opremanju regionalne deponije. Opština Inđija 2012. godine potpisala je ugovor sa tadašnjim fondom za zaštitu životne sredine po kojem su pomenute lokalnoj samoupravi odobrena sredstva u iznosu od oko 363 miliona dinara za izgradnju sanitarne deponije. Do gašenja fonda 2013. godine transferovano je skoro 233 miliona 400 hiljada dinara. Preostala sredstva od oko 130 miliona do danas nisu stigla na račun pomenute lokalne samouprave. Završeno je 75% radova na izgradnji i opremanju sanitarne deponije u Inđiji. Kako kažu nadležni, izgrađene su saobraćajnice u okviru deponije, trafostanica, dve kasete za odlaganje otpada sa kompletnom izolacijom, a preostali su radovi na izgradnji administrativne zgrade, radionice, reciklažnog centra, prečistača otpadnih voda. Kako bi se sanitarna deponija osposobila za rad, neophodno je ulaganje od oko 2,5 miliona evra, koji bi bili iskorišćeni za izgradnju komunalne infrastrukture poput vodovodne i kanalizacione mreže, struje, prečistač otpadnih voda i nabavku mehanizacije. Tadašnji rukovodstvo opštine Inđije nije uspjelo da obezbedi preostala sredstva i nerešena situacija ostala je do lokalnih izbora 2016. godine. Nakon tih izbora, Srpska napredna stranka uspjela je da osvoji dovoljan broj glasova za formiranje vlasti i u inđijskoj opštini, dok je u opštini Stara Pazova ta stranka najuticajnija još od 2012. godine. Umjesto da se nastave razgovori i pronađe način da se završi regionalna sanitarna deponija, lokalna vlast u opštini Stara Pazova krajem 2013. godine započinje projekat koji među građanima izaziva veliki strah. Dolazi do revolta i potencijalnog sukoba meštana i predstavnika lokalne samouprave. U januaru 2014. godine predsednik opštine najavljuje da uskoro počinje izgradnja regionalnog postrojenja za preradu industrijskog otpada. Iz lokalne samouprave su apelovali na građane da nema razloga za strah od potencijalne ekološke katastrofe, ali je 1. marta ipak održan skup građana u Staroj Pazovi, na kome je oko 500 prisutnih izrazilo stav da takvom postrojenju nije mesto u našoj opštini. Taj projekat je nakon toga pauziran, ali nemamo potvrdu da se od njega do danas u potpunosti odustalo. Prema lokalnom planu upravljanja otpadom, napisanom 2010. godine, još tada je bilo jasno da deponija praktično tinja 365 dana u godini i da je maksimalni rok za nastavak njenog korišćenja do 2015. godine. Ta tvrdnja se ispostavila kao tačna, pošto su ozbiljniji požari na deponiji posljednjih godina sve učestaliji, a uglavnom kreću sa sezonom toplijeg vremena. Ove godine prvi veliki požar desio se već u aprilu, pre desetak dana, pri spoljnoj temperaturi vazduha od jedva nešto više od 20 stepeni. Uskoro ćemo saznati da li to znači da nas ovog leta očekuje još gora situacija nego prethodnih godina.